Hvaljen Isus i Marija. Dragi vjernici, poštovani slušatelji radio postaje Mir Međugorje, okupljeni na molitvu Krunice, kroz evanđeoske ulomke, razmatrat ćemo život Gospodina našega Isusa Krista. Neka nam po ovoj molitvi Gospodin umnoži vjeru, učvrsti nadu i usavrši ljubav, kako bi bili dostojni svjedoci radosne vijesti koju smo pozvani svjedočiti u ovome svijetu. Neka nas Gospodin svojom milošću i po zagovoru svetog Jeronima učvrsti na hodočašću naših života. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ispovjedimo svoju vjeru. Credo, ich glaube, I believe. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca svemogućega, od onuće doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Ave. U prvom radosnom tajstvu razmatrat ćemo kako je anđeo Gabriel navijestio Mariji da će začeti po Duhu Svetom i roditi Sina Božjega. Zato sam će vam Gospodin dati znak. Evo začeće djevica i roditi sina i nadjenuće mu ime Emanuel. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne ovedu nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike,
sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaše na početku, tako i sada je vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba tvoga milosrđa. Gospodine, pomozi nam da te više ljubimo. Gospodine, pomozi nam da se više ljubimo. U drugom radosnom tajstvu razmatrat ćemo kako je blažena djevica Marija pohodila svoju rođakinju svetu Elizabetu i s njom ostala 3 mjeseca. A siromasi će se opet radovati u Jahvi, najbjedniji će klicat svecu Izraelovu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako im je otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedu nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaša na početku, tako i sada je vas da i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba tvoga milosrđa. U trećem radosnom tajstvu razmatrat ćemo kako je blažena djevica Marija rodila Isusa u Betlehemskoj štalici. Jer dijete nam se rodilo, sina dobismo, na plećima mu je vlast, ime mu je savjetnik divni, Bog silni, otac vječni, knez mironosni. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedu nas u napast, nego je zbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaše na početku, tako i sada je vazda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Jésus, Jésus, me voici devant toi, oh mon Dieu. Jésus, Jésus, je me donne à toi, ô mon Seigneur. Je me donne à toi, ô mon Seigneur. Je me donne à toi, ô mon Seigneur. U četvrtom radosnom tajstvu razmatrat ćemo kako su Marija i Josip prikazali Isusa u hramu. Evo sluge mojega koga podupirem, mog izabranika, miljenika duše moje. Na njega sam svoga duha izlio da donosi pravo narodima. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedu nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike,
sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaše na početku, tako i sada je vazda i vijek vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Radosnom otajstvu razmatrat ćemo kako su Marija i Josip pronašli svoga sina u hramu među učiteljima. A on im reče, zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti u onome što je oca mojega? Oni ne razumješe riječi koju im reče. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedu nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike,
sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada je vas da i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba tvoga milosrđa. Veni sancte spiritus, veni sancte spiritus, veni sancte spiritus, veni sancte spiritus, veni, veni. Nastavljamo našu molitvu moleći o tajstva svjetla. U prvom tajstvu svjetla razmatrat ćemo kako je na Gospodina našega Isusa Krista na krštenju u Jordanu sišao Duh Sveti, a Otac ga proglasio svojim ljubljenim sinom. I posvjedoči Ivan, promatrao sam Duha gdje s neba silazi kao golub i ostaje na njemu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike,
sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada je vazda i vijek vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Isuse, drugom tajstvu svjetla razmatrat ćemo kako je Gospodin naš Isus Krist u Kani Galilejskoj Marijinim posredovanjem pretvorio vodu u vino i pobudio vjeru učenika. Na to će njegova mati poslužiteljima: što god vam rekne, učinite. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedu nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Jesus, I believe. Jesus, I believe. Jesus, I believe. I believe in you. Jesus, I believe. Jesus, I believe in you. U trećem tajstvu svjetla razmatrat ćemo kako je Gospodin naš Isus Krist navijestio kraljevstvo Božje i pozvao na obraćenje. A Isus ih dozva i reče: pustite dječicu neka dolaze k meni i ne priječite im, jer takvih je kraljevstvo Božje. Zaista kažem vam, tko ne primi kraljevstva Božjega kao dijete, ne unj neće ući. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim, i ne ovedu nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada je vas da i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Silencium. U četvrtom tajstvu svjetla razmatrat ćemo kako se Gospodin naš Isus Krist pred učenicima na gori Taboru preobrazio, a Otac ih pozvao da ga slušaju. I pojavi se oblak i zasjeni ih, a iz oblaka se začu glas: Ovo je Sin moj ljubljeni, slušajte ga. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike,
sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada je vazda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Hvala Kriste, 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 hvala Kriste. U petom tajstvu svjetla razmatrat ćemo kako je Gospodin naš Isus Krist ustanovio Euharistiju. I dok su blagovali, on uze kruh, izreče blagoslov pa razlomi, dade im i reče, uzmite, ovo je tijelo moje, i uze čašu, zahvali i dade im. I svi su iz nje pili, a on im reče, ovo je krv moja, krv saveza, koja se za mnoge prolijeva. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vasta i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Pomoćnice kršćana, kraljice anđela.
anđela. Kraljice apostola, kraljice mučenika, moli, moli za nas. Kraljice priznavalaca, kraljice djevica, kraljice sviju svetih, kraljice bez grijeha začeta. Moli, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena, kraljice svete krunice, kraljice obitelji, kraljice mira. Molitva Duhu Svetomu, Veni Creator Spiritus, odođi Stvorče duše svet. Odođi Stvorče duše svet. Odođi Stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjo milosti u grudi što nos stvori ih. Odođi Stvorče duše svet. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga svevišnjeg, studenac živi ljubav plam i pomazanje duhovno. Odođi Stvorče duše svet. Darova sedam razdaješ, ti prste desne očeve, od vječnog oca obećan, ti puniš usta besjedom. Odođi Stvorče duše svet. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim potkrepljuj nas bez prestanka. O dođi Stvorče duše svet. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj. Ispred nas idi vodi nas, da svakog zla se klonimo. O dođi Stvorče duše svet. Daj Oca da upoznamo i Krista Sina njegova i ute Duha njihova, da vjerujemo sve u dilj. O dođi Stvorče duše svet. Sva slava Ocu vječnomu i uskrslomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim nek bude sad i uvijeke. Amen. O dođi Stvorče duše svet. Pošalji Duha svojega i postat će. I obnovit ćeš lice zemlje. Pomolimo se. Bože, koji si svjetlošću Duha svetoga poučio srca vjernih, daj da u tom istom duhu što je pravo mislimo i njegovoj se utjehi vas da radujemo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulce, salve, ad te clamamus.
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donesmo ti jade svoje i u njima svoje želje. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira, moli za nas. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira, moli za nas. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Braćo i sestre, svi vi koji nas pratite putem radio postaje Mir Međugorje, mi ulazimo u ovo tajstvo. Ovo tajstvo je sveto i dostojanstveno. Danas također crkva se spominje svetog Jeronima, prezbitera i crkvenog naučitelja. On je preveo sveto pismo na latinski jezik i tako unaprijedio da se širi Božja riječ. I mi dolazimo ovdje da slušamo riječ Božju i slavimo žrtvu Kristovu. Ulazeći u ovo tajstvo, ispovjedimo svoje grijehe kako bi mogli dostojno slaviti ovu svetu misu. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braće i sestre, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blažnju Mariju vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braće i sestre, da se molite za me, Gospodine Bogu naš. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Pomolimo se. Bože, svetog prezbitera Jeronima obdario si nježnom i živom ljubavlju prema svetom pismu. Daj svome narodu da se obilnije hrani tvojom riječju, te u njoj nađe život. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje,
u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Nehemijene. U one dane skupi se sav narod kao jedan čovjek na trg koji je pred vodenim vratima. Rekoše književniku Ezri da donese knjigu Mojsijeva zakona što ga je Jahve dao Izraelu. I prvoga dana, sedmoga mjeseca, svećenik Ezra donese zakon pred zbor ljudi, žena i sviju koji su bili sposobni razumjeti ga. I na trgu koji je pred vodenim vratima čitao je knjigu od samog jutra do podneva pred ljudima i ženama i svima koji su mogli razumjeti. Sav je narod pozorno slušao knjigu zakona. Književnik Ezra stajaše na drvenu besjedištu koje su podigli za tu zgodu. Otvori knjigu na očigled svemu narodu, jer je bio poviše svega naroda, a kad ju je otvorio, sav narod ustade. Tada Ezra blagoslovi Gospodina, Boga velikoga, a sav narod podignutih ruku odgovori: Amen, amen. Potom kleknu i poklone se pred Gospodinom, licem do zemlje. Leviti objašnjavahu zakon narodu, a narod stajaše na svome mjestu i čitahu iz knjige Božijeg zakona po odlomcima i razlagahu misao da narod može razumjeti što se čita. Potom namjesnik Nehemija, svećenik književnik Ezra i leviti koji poučavahu narod rekoše svemu narodu: Ovo je dan posvećen Gospodinu, Bogu vašemu. Ne tugujte, ne plačite, jer sav narod plakaše slušajući riječi zakona. I još im reče Nehemija: Pođite i jedite masna jela i pijte slatko i pošaljite dio onima koji nemaju ništa pripremljeno, jer ovo je dan posvećen našem Gospodinu. Ne žalostite se, jer radost Gospodnja vaša je jakost. I leviti umirivahu sav narod govoreći: Umirite se, ovaj je dan svet, ne tugujte. I ode sav narod da jede i pije i da šalje obroke i da slavi veliko slavlje, jer su shvatili riječi koje su im objavljene. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Savršen je zakon Gospodnji, dušu krijepi. Pouzdano je svjedočanstvo Gospodnje, neuka uči. Naredba Gospodnja srce sladi. Prava je naredba Gospodnja, srce sladi. Čista je zapovjed Gospodnja, oči prosvjetljuje. Neokaljan je strah Gospodnji, ostaje svagda. Istiniti su sudovi Gospodnji, svi jednako pravedni. Naredba Gospodnja srce sladi. Dragocjeniji od zlata,
zlata čistoga, slađi od meda, meda samotoka. Primite riječ Božju ne kao riječ ljudsku, nego kao riječ Božju kakva u istinu jest. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme odredi Gospodin drugih 72 učenika i posla ih po dva pred sobom u svaki grad i u svako mjesto kamo je kanio doći. Govorio im je, žetva je velika, ali radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju. Idite, evo šalje vas kao janjce među vukove. Ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuće i nikoga putem ne pozdravljajte. U koju god kuću uđete, najprije recite mir kući ovoj. Bude li tko ondje prijatelj mira, počinut će na njemu mir vaš. Ako li ne, vratit će se na vas. U toj kući ostanite, jedite i pijte, što se već kod njih nađe. Ta vrijedan je radnik svoje plaće. Ne prelazite iz kuće u kuću. Kad u koji grad uđete pa vas prime, jedite što vam se ponudi i liječite bolesnike koji su u njemu. I kazujte im, približilo vam se kraljevstvo Božije. A kad u neki grad uđete, pa vas ne prime, iziđite na njegove ulice i recite, i prašinu vašega grada, koja nam se na nogu uhvatila, stresamo vama pred sebe. Ipak, znajte ovo, približilo se kraljevstvo Božije. Kažem vam, Sodomcima će u onaj dan biti lakše negoli tomu gradu. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Sestre i braćo, Isus čini poslanje. Isus daje poslanje svojim učenicima. Čuli smo u današnjem evanđelju. Šaljem vas kao janjce među vukove. Kada pogledamo janje, mi pred sobom imamo sliku krotkosti. To je blaga životinja koja osvalja umiljatošću i slatkoćom. Možemo primijetiti kako se pastir brine kad je njegovo stado ugroženo, pogotovo ako je u pitanju malo janje, da ga stavlja na svoja ramena i nosi. Netko je rekao da ovce postanu bliski s pastirom i da osjete sigurnost koju im on pruža. To postane jedan pravi suživot. Pastir osjeti sve. I miris
osjeti nemoć, osjeti bol. Isus je pastir. Surovo izgleda da on šalje svoje učenike kao janjce među vukove. Šalje ih zapravo u svijet da pronose njegovu riječ. To može značiti da pastir toliko vjeruje svome stadu da ih šalje onima koji su uistinu jako opasni. To poslanje je teško, ali to je poslanje istine. Pitanje je, jesmo li danas spremni Isusa slijediti u tom poslanju? Upravo između ovih svetih riječi Evanđelja piše nam između redaka, jesi li spreman i želiš li se odazvati volji očevoj? Takav čovjek treba biti uistinu hrabar. Osoba koja ide za Isusom ustaje, sluša njegovu riječ i primjenjuje i danas. Bez obzira je li teško krenuti, ide li svojim putem koji je krivudav i ne gleda okolo, kako će pronaći lakši način, zato što ima čvrst cilj ispred sebe. U vrijeme ona pada, ali opet ustaje, pa opet pada, pa opet ustaje, ali ostaje dosljedna, vjerna i ponizna. Ne može se bojati jer zna tko je šalje, a to je pravi pastir. Pastir čuje padove i boli, čuje molitve i vapaje i on je onaj koji daje sebe da se naše biće može uvijek osloniti na njega. I kada čovjek sluša Isusove riječi i pokušava ih uživjeti u svome životu, uvijek nailazi na neku nepravdu. Ali opet se pitamo, a tko nije od nas? Kada želi vjerno služiti i prenositi istinu i govoriti dobro. Ono što se događa oko nas izaziva kaos. Kaos koji nam nikada ne daje mira. I najgore je kad ostanemo u tim pričama tog kaosa. Izjedamo se iznutra. A u prvom čitanju kaže, ne, ne žalostite se, jer radost Gospodnja vaša je jakost. To je se dogodilo kada je narod slušao riječi iz knjige Božjega zakona. Narod je plakao. Što znači Božja riječ kada je slušamo? Kada je želimo prenositi? Riječ Gospodnja prodire kroz sve kaose, ma kakvi god bili, i dolazi do našega života. Dolazi do ljudskoga srca. I kada smo uistinu mislimo da nema načina kako je prenositi, tu je Bog. Tu je ova riječ koju slušamo danas na ovoj svetoj misi. Ovaj svijet, evo i mi, ponekad se toliko zasitimo da budemo puni srdžbe. Ali Isus nas uči da počnemo od nas samih. Jer jedino počinjući od našega mikrokaosa, baš po ovoj riječi, po Isusu Kristu, mi se možemo i uistinu se možemo mijenjati. Ići putem svetosti. Isusova riječ nas jednostavno spušta na zemlju i koga god budemo išli i po brdima i po ravnini, tu je uvijek u blizini rijeka milosti. Na nama je hoćemo li se odazvati i otići do tog izvora i napiti se. Ta riječ je ovdje. Nudi se svake danje i nedjeljne mise. Samo pogledajmo
u oltar i recimo, ovdje se nalazi čisti izvor Isusove riječi, tijela i krvi. Ovdje se otažuje moja žeđ, ovdje se hrani moja glad. Odavde odlazim pun i spreman za svoj život. Mi možemo biti neizmjerno zahvalni, jer Isus bio jedan od nas. Živio je, slušao je kao i mi sada. Bio gladan, bio žedan, ali ipak bio je strpljiv i čekao. Čekao je do kraja i izdržao do kraja, radi nas i radi našega spasenja. Jer doći će trenutak kada će Gospodin zvati. Do tada On nas treba ovdje na zemlji da hodamo dostojanstveno, da ispred sebe gledamo njegovu osobu i da na taj način ugradimo svoje biće, tu poniznu i lijepu krepost. To je krepost služenja riječi. Uzeći taj djelić svetosti, Isusove svetosti, jer On daje stalno, stalno daje. Danas također crkva slavi svetog Jeronima, koji je služio baš Isusovoj riječi. Zamislite, preveo je sveto pismo na latinski jezik. Omogućio da se riječ Božja širi, da ne ostaje samo pridržana jednom ili evo manje jezika. Dakle, da ide, da dođe do ljudi, da dođe do kuća. To je naša zadaća. Naša zadaća danas da prenosimo. Možda nećemo mi prevoditi, i za nas ima mnogo zaslužnih ljudi, ali ćemo prenositi riječ koja uvijek mijenja iznova naše biće. Govoriti vlastitim jezikom riječ koja je utemeljena baš na Kristovoj riječi. Tu imamo izvanredan primjer naše majke, koja nas uvijek okuplja ovdje, naše Gospe. Zamislite, ta je žena, ta je majka bila slušateljica riječi. Izvršavala je tu riječ. Nije samo ostala na slušanju. Nije prestajala. Gajila je, gojila je, uzdržavala i do kraja odslužila. Uvijek u službi Bogu. I zato po njoj, našoj nebeskoj majci, mi imamo toliko milosti, rijeku milosti. Ona nas okuplja oko svete Euharistije. Ona kaže, idite na misu, čak pustite i mene, idite na svetu misu. To obraća, to daje snagu. I tako kada budemo radili, kada budemo slušatelji, izvršavatelji riječi, uistinu Isusovi učenici, mi možemo imati život. Mi nismo sami. Koliko imamo primjera? Koliko nam se Bog daje po svetim ljudima, evo po svetom Jeronimu danas? Da možemo hodati njegovim stopama. Da možemo barem biti, evo, neki koji ćemo onu trunku riječi, onu ljubav koju smo mi osjetili u svome životu, prenijeti na druge iz svoga iskustva, iz svoje molitve, iz svoga dolaska ovdje u Međugorje. Da Bog uistinu je živi Bog. Da Bog djeluje. Da je Bog snaga. Da je Bog izvor. I da smo mi uistinu njegovo vjerno stado. Da smo svjetonici njegovi. Da možemo širiti riječ i biti uistinu služitelji riječi i raditi za Isusa Krista. Amen. O spomendanu
svetog Jeronima, prezbitara i crkvenog naučitelja, velikog poznavaoca svetoga pisma i zaljubljenika u riječ koja je postala tijelom, izručimo moliti svoje živote i svoje potrebe Kristu Gospodinu, zajedno govoreći: Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za crkvu u svijetu udijelio je evanđelske mudrosti da se ne da zavesti zamkom moći i gospodarenja, nego da ti služi u poniznosti poput svetog Jeronima, molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za pastire crkve, rasvijetli ih svjetlom svojega Duha Svetoga, da tvoj narod sigurno vode putem na koji nas ti pozivaš, molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za proučavatelje i poučavatelje svetoga pisma, učini ih predvodnicima tvojem narodu u spoznavanju, ljubljenju i čašćenju tebe, utjelovljene riječi Božije, molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za sve kršćane u našoj domovini, obnovi ih u vjernosti tebi, da življenjem evanđelja budu kvasac istinskog zajedništva i graditelji novog i pravednijeg društva, molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za nas ovdje sabrane, probudi u nama ljubav prema riječi Božjoj i po zagovoru svetoga Jeronima, nauči nas prihvaćati i vršiti ono što nam je objavljeno, molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za našu pokojnu braću i sestre, budi im milostiv i privedi ih zajedništvu nebeske gozbe, molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Gospodine Isuse Kriste, ti si svetom Jeronimu, kao svojim učeniku po Duhu Svetom, otvori um za shvaćanje pisama i obdario ga revnošću i žarom za poučavanje i vršenje riječi Božije. Njegovim zagovorom udijeli i nama istoga duha, kako bismo svojim životom svjedočili da je put evanđelja put radosnoga služenja, te prispjeli vječnom zajedništvu presvetoga trojstva, gdje ti živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Svijeta naroda.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz tvojih ruku na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, po primjeru svetog Jeronima, razmišljali smo o tvojoj riječi. Daj da sada živom vjerom prinesemo tvome veličanstvu ovu spasonosnu žrtvu. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče, svemogući i vječni Bože. On se poslije svoje smrti sa svim učenicima izlio svoga duha, pre njegovim se očima uzdigao na nebo, da nas učini dionicima svoga božanstva. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazbenom radošću, a i višnje sile s njima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, govoreći bez prestanka. Istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh. Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Petrom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara, koji usnuše u nadi uskrsnuća, i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života.
s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo. Po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo, jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo, Oče naš, koji jesi, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Evo jaganjca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojna da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Za svetu pričest iziđite na široke staze i okrenite se jedni prema drugima. Vi koji ste sa strane crkve i u crkvi, priđite sa strana crkava. Crkve.
Pomolimo se.
Gospodine, radosno smo proslavili spomen svetog Jeronima i primili Tvoje svete darove. Daj da njihovom snagom slušamo Tvoju riječ, o njoj razmišljamo, te po njezinu vršenju postignemo vječni život. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Nakon završnog blagoslova molimo vjerovanje sedam očenaša, blagoslovit ćemo vaše nabožne predmete, te ostati u klanjanju Isusu u presvetom oltarskom sakramentu. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. I po zagovoru blažene djevice Marije i svetog Jeronima, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala. Kredo, vjerujem. Vjerujem u Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Otca svemogućega. Od onu će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i u vijeke vjekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i u vijeke vjekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i u vijeke vjekova. Amen. Kraljice i Majko mira, moli za nas. Majko svih milosti, primi ovu djecu svu, stari li mlad, molite svak o Djevo Mariju. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Blagoslov nabožnih predmeta. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Milost, milosrđe i mir Otca i Sina i Duha Svetoga neka bude sa svima vama. Iz poslanice svetog Pavla, apostola Filipljanima. Braćo i sestre, radujte se u Gospodinu uvijek. Ponavljam, radujte se. Blagost vaša neka je znana svim ljudima. Gospodin je blizu. Ne budite zabrinuti ni za što, nego u svemu, molitvom i prošnjom sa zahvaljivanjem, očitujte svoje molbe Bogu. I mir Božji, koji iznad svakog razuma, čuvat će srca vaša i vaše misli u Kristu Isusu. Silni Bože, izvore milosti i kruno svetaca, Tebi na blagoslov donosimo ove stvari. Po zagovoru blažene Djevice Marije i svetih svojih, udijeli nam da se njima tako služimo, te nasljedujemo one koje s radošću slavimo. Njihovoj se zaštiti veselimo ovdje na zemlji, daj da i u nebu uživamo u njihovu društvu. Po Kristu, Gospodinu našemu. Neka vas iznad svega blagoslovljeni Bog po Kristu u svemu blagoslovi, te vam sve pomogne na dobro. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti.
Isuse, Isuse, klanjamo ti se. Isuse, klanjamo ti se. Isuse, klanjamo ti se. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Gloria,
Gospodine Isuse, u današnjem evanđelju vidimo kako ti želiš da svi mi surađujemo u spasenju naše braće i sestara. Ti pozivaš i druge učenike i šalješ ih, ne samo apostole. A prvi korak u tom poslanju je molitva za određenu nakadu, da gospodar žetve pošalje radnike u svoju žetvu. To možemo učiniti svi mi, bez obzira na svoju situaciju. Ništa nas ne može spriječiti moliti na tu nakanu. Ako to učinimo iz ljubavi prema tebi i prema braći ljudima, možemo biti sigurni da naš trud neće ostati bez nagrade. Pa podaj nam svoga duha ljubavi, Gospodine, da s ljubavlju molimo za ovaj svijet.
ci duše sveti, siđi na sve nas, dođi duše sveti, ljubavi nam daj. Dođi duše sveti, siđi na sve nas, dođi duše sveti, ljubavi nam daj. Spirito Santo, scendi su di noi. Spirito Santo, riempici d'amor. Spirito Santo, scendi su di noi. Spirito Santo, riempici Viens, Esprit Saint.
Gospodin Isuse, ti si mir naš. Jedan od velikih darova kojeg želiš podijeliti s nama je upravo mir. I trebamo ga dijeliti i drugima. Zato nam kažeš, idite. U koju god kuću uđete, najprije recite mir kući ovoj. Molitva i ljubav prema drugima približuju kraljevstvo u riječi, ali i konkretnim djelima. Ljudi će možda biti iznenađeni, a mi ćemo iskusiti prihvaćanje ili odbijanje dok pokušavamo dijeliti tvoj sveti mir i tvoju ljubav. Tvoje upute, Isuse, zahtijevaju jednostavnost srca, da svoju vjeru i pouzdanje polažemo u tebe i tvojim riječima više nego li u svoje sposobnosti ili ovisnost o novcu. Ojačaj nam vjeru, Isuse.
Aleluya, aleluya, aleluya.
Gospodine Isuse, hvala ti na daru crkve, posebno svih tvojih poslanika, svećenika, redovnika i redovnica. Nismo ih mi možda, gospodine, uvijek znali cijeniti, a oni su, gospodine, zjenica tvoga oka, najmilija djeca tvoje i naše majke Marije. Jer preko njih si vjera budila ili ojačala u nama i u mnogima. Primi, gospodine, sad molitvu našu za njih, da ti ostanu vjerni i da sa radošću navještaju tvoje spasenje. A mi da s istom radošću primamo riječi koje ti preko njih nama upućuješ.
Tandum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui prestet fides supplementum sensum defectui. Genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Kruh s neba dao si njima, koji svaku slast u sebi ima. Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta utajstva tijela i krvi tvoje, da vazda osjećam u sebi plod otkupljenja tvojega, koji živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Benedictus sit Deus, benedictum nomen sanctum eius, benedictum nomen sanctum eius, benedictus Iesus Christus verus Deus et verus homo, benedictus Iesus Christus verus Deus et verus homo, benedictum nomen Iesu,
Benedictum nomen Iesu. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictus preciosissimus sanguis eius. Benedictus preciosissimus sanguis eius. Benedictus Iesus in sanctissimo sacramento altaris. Benedictus Iesus in sanctissimo sacramento altaris. Benedictus Spiritus Sanctus Paracletus. Benedictus Spiritus Sanctus Paracletus. Benedicta excelsa Mater Dei Maria Sanctissima. Benedicta excelsa Mater Dei Maria Sanctissima. Benedicta Sancta Eius et Immaculata Conceptio. Benedicta Sancta Eius et Immaculata Conceptio. Benedicta Eius Gloriosa Assumptio. Benedicta Eius Gloriosa Assumptio. Benedictum Nomen Mariae Virginis et Matris. Benedictum Nomen Mariae Virginis et Matris. Benedictus Sanctus Joseph Sponsus Eius Castissimus. Benedictus Sanctus Joseph Sponsus Eius Castissimus. Benedictus Deus in Angelis Suis et in Sanctis Suis. Benedictus Deus in Angelis Suis et in Sanctis Suis. Памайка моя, краница мира. Госпамайка моя, краница мира. Госпамайка моя, Госпамайка моя, ти, Госпамайка моя, Госпамайка моя, ти, Госпамайка моя, краница мира, Госпамайка моя, краница мира.